Studenti prve godine dokumenta za upis u domove u Crnoj Gori podnose do 4. septembra. Već treću godinu imaju mogućnost boravka u hotelu Onogošt, koji raspolaže sa 260 jedinica, od kojih su 23 trokrevetne i 91 dvokrevetna soba. Prema riječima Milice Abramović, PR menadžerke hotela Onogošt, molerski i ostali potrebni radovi su završeni i spremno dočekuju novu generaciju studenata. Dovoljno mjesta za 65 brucoša i 195 studenata preostalih godina Filološkog i Filozofskog fakulteta u Nikšiću. Prijava dokumenata je u toku. Prema akademskom kalendaru predavanje će početi 24. septembra. Finalnu rang listu za brucoša očekujemo 17. septembra, a za preostale godine najkasnije do 10. oktobra. Svi koji su dosadašnjim školovanjem stekli status redovnog studenta imaju pravo na smještaj u Onogoštu. To su studenti koji se finansiraju iz budžeta i samim tim 80% od ukupne cijene plaća Ministarstvo prosvjete, a 20% plaćaju studenti. Dakle, i ove godine 23 eura i 20 centi je iznos koji studenti treba mjesečno da izdvoje da bi bili smješteni ovdje. Kao i prethodnih godina, interesovanje studenata je veliko, a uslovi u hotelu jako dobri. Kao što ste imali priliku da vidite, u onoga što je smještaj izuzetno na visokom nivou, moderno opremljene kuhinje na svakom spratu, centralno grijanje u sobama, prostrane prozračne sobe, čitaonica koja je izuzetno komforna, tako da nije ni čudo što su najbolje rangirani studenti i prve godine i preostalih godina smješteni upravo ovdje. Što se tiče ishrane, dakle, svi oni studenti koji su smješteni u Onogoštu imaju pravo i na studentsku menzu koja se nalazi u studentskom domu Braća Vučinić. Dakle, ne nalazi se ovdje, međutim, ukoliko studenti budu zainteresovani za ishranu ovdje u našem restoranu, mi ćemo i ove godine pripremiti neku ponudu za njih, za dnevni meni, za sva tri obroka, tako da eto, vidit ćemo koliko će biti zainteresovani. Ukoliko nakon raspodjele u domovima ostane slobodnih mjesta, pravo učešća na konkursu po ekonomskoj cijeni mogu ostvariti studenti postdiplomskih, magisterskih, akademskih i doktorskih studija koji nijesu u radnom odnosu, a školuju se van mjesta stanovanja.